Ulaganje u znanje je najvažnija stvar u svakoj državi, stoga projekat Vračunari na dar ima tako zapaženu ulogu na Vračaru. Vračarski trećaci dobijaju računare da bi kreativnije mogli da uče, da bi stekli više znanja, da bi bili ravnopravni sa svojim vršnjacima u Evropskoj uniji i da bi bili spremni za izazove u 21. veku na najbolji način. To je nešto što opština Vračar čini za njih.